U sali kulturno-obrazovnog centra Šid održana je 7. sednica Skupštine opštine, koja je počela izborom Cvetina Aničića za novog člana opštinskog veća, a nakon prihvaćene ostavke Jelene Malić. Odbornici su razmatrali izmene i dopune odluke o budžetu opštine Šid za 2020. godinu, a obrazloženje je dala Jadranka Nedić, rukovodilac odeljenja za financije, nakon čega je utvrđen iznos budžeta za tekuću godinu od 1.529.600 dinara. Obrazloženje utvrđenog rebalansa dao je po završetku sednice predsednik Zoran Semenović. Najvažnija tačka današnje sednice Skupštine opštine u funkcionalnom smislu jeste izmena odluke u budžetu za 2020. godinu, gde je Odeljenje za budžet i računovodstvo pokušalo da usaglasi prihode i rashode za ovu godinu, tako da ovu godinu ćemo završiti sa projektovanih 1.500.000.000 dinara. Sigurno je da izvršenje neće biti toliko, jer sami znamo da je sutra 31.12., tako da će opština Šid u ovoj godini poslovati sa velikim deficitom. Uzrok toga jeste naravno pandemija, ali smo se mi potrudili da sve redovno funkcioniše, da sva javna preduzeća, sve javne ustanove, vrtići, škole ne osete krizu koja je bila iza nas i nadamo se da će u sledećoj godini budžet opštinski, koji je projektovan na 1.252.000.000 realnih izvora prihoda, koji je dosta i restriktivan i konzervativan, prikazati pravo stanje budžeta opštine Šid i da ćemo omogućiti nastavak uspešnog rada svih preduzeća na teritoriji opštine Šid. Odbornici su prihvatili i planove i programe svih javnih preduzeća u opštini Šid za 2021. godinu, a na dnevnom redu su bili i predlozi rešenja o isknjižavanju iz knjigovodstvene evidencije opštinske uprave, opštine Šid, vodovoda Ljuba, Bikić Do i Privina Glava i bunara u Sotu, Privinoj Glavi i Adaševcima.